Anđela Đuričić nedavno je napustila Srbiju, uputila se u Crnu Goru, tačnije u Đenoviće, gdje će ostati nekoliko nedjelja kod svoje porodice. Čim je objavila slike sa aerodroma, odmah su počele spekulacije fanova da je raskinula sa Zvezdanom Slavnićem, što je Anđela na kraju potvrdila u kratkom intervju sa memom za Hype televiziju. Međutim, još uvijek niko, ni ona, a ni Zvezdan nije otkrio razloge ni detalje raskida. Vijest o raskidu jako brzo se proširila, a novinari su jedva dočekali da vide reakciju Zvezdanove bivše nevjenčane supruge Ane Čurčić o svemu tome. Zvao me Pink RS, javili su mi. Nisam pratila ništa, ali javljeno mi je. Ja sam to rekla već u zadruzi koliko će oni opstati napolju. Da li mi je drago? Uopšte me ne zanima, ne dotiče me, poručila je kratko drugoplasirana reality učesnica Ana Čurčić u jednom intervjuu.